السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. बदरी साहबा के जिक्र में Bismillahirrahmanirrahim. Nastavit ću da govorim o ashabima sa Bedra. Sljedećeg kojeg ću da spomenem je Utba bin Masud Muzeli. Njegova titula je bila Abu Abdullah i bio je iz Banu Magzum plemena, koje je pripadalo Benu Zuhra plemenu. Masud bin Gafil se zvao njegov otac. Umi Abdus se zvala njegova majka, binti Abd. Hazreti Abdullah bin Masud je bio njegov brat. On je među prvim pripadnicima Islama i učestvovao je u drugoj migraciji u Abesiniju. On je ubrojan u ashabi Sufa. U vezi Sufa Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib je napisao, bazirajući se na razne historijske dokaze. On piše u jednom dijelu poslanikove džamije je bio krov, natkriveno je bilo i to se zvalo Sufa. Ovo je bilo mjesto za muhadžire koji su bili siromašni, koji nisu imali svoje kuće, oni su tu boravili. Tako ova prostorija je bila napravljena za njih da tu žive. I ti ashabi su se zvali ashabi Sufa. Dan i noć njihova dužnost je bila da borave časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da se mole u džamiji i da uče časni Kur'an. Oni nisu imali nikakvu zaradu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi ih hranio i udjeljivao za njih i uvijek bi se brinuo i pitao u vezi njih. Kada bi god časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio poklon ili bilo šta što bi on imao, uvijek bi slao dio ovim ashabima koji su živjeli tu. Nekada bi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio sebe gladnog i gladovao bi, ali bi poslao sve što je imao ovim ashabi Sufa. Ensarije su također pomagali ovim ashabima iz Sufa i pokušavali su da im olakšaju njihov boravak tu. Unatoč ovome oni su prošli s dosta poteškoća, iako su im drugi pomagali, njihov život tu je bio težak. Oni su često gladovali, često su bili u trenucima gdje su bili previše gladni, kao stanje gladovanja. Poslije kada se
u Medini počelo da razvija stanovništvo i oni bi tada počeli da dobijaju neke poslove kojim bi mogli da zarađuju za svoje potrebe. A poslije kada se vlada uspostavila, oni su dobivali iz Bejtul Mal, iz glavne blagajnice, neke prihode za sebe. U svakom slučaju još detalja u vezi sahabi Sufa se spominje. Spominje se da u toku dana oni bi boravili u džamiji i u blizini časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, slušali su njegova predavanja i učili su o vjeri, a navečer bi boravili u toj safa, to je na arapski jezik se zove, i također bi klanjali u toku noći. Neki nisu posjedovali ni odjeće. Nekad bi neki od njih se zagrnuli sa platnom, šta god bi to imali, i to platno ne bi ni dostiglo do njihovih bedara. Znači to platno ne bi bilo dovoljno da ih lijepo zagrne. Hazreti Ebu Hureyra je bio jedan od ashaba i Sufa. On prenosi da od ashaba ehli Sufa vidio sam 70 njih, od kojih njihova odjeća, to platno s kojim su se zastirali, nije dostiglo ni do njihovih bedara. Znači on bi to omotali oko sebe, ali to ne ni dostizalo ni do koljena. Oni bi sakupljali drveće i prodavali to i od toga bi isto živjeli. Također neki ljudi kad bi dolazili, oni bi nekako na njih gledali da oni tu sjede kao bez ikakve svrhe. Ili bi gledali na njih u pozitivnom smislu da su ovo kao ludi ljudi koji su sve dali da bi bili uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada bi god poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio neku sadaku od nekoga, on bi ovo dao njima. Kada bi god časni poslanik pozvao nekoga da na ručak ili da jede, on bi uvijek pozvao i njih. Često bi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi ih raspodijelio i poslao navečer kod muhadžira i ensarija, to jeste da večeraju s njima. Hazrat Sad bin Ubada, on je bio ashab i bio vrlo bogat i nekada bi on, koliko je bio bogat, da je mogao da ugosti po 70-80 gostiju. Prema nekim hadisima i broj ovih ahli Sufa, ashaba Sufa, je različit za različite periode. Najmanji broj je bio 12, a najveći broj zapisano je da je bio oko 300. Prema jednom hadisu, totalan broj tih ashaba je bio 600. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao vrlo blisku vezu s njima. On bi sjedio sa njima u džamiji, jeo je hranu sa njima i govorio je ljudima u vezi njih. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je govorio ljudima da oni nisu samo ljudi koji tu sjede, to su ljudi koji slušaju njega i njegova predavanja i uče o vjeri, tako da trebaju da ih poštuju i da se ophode prema njima dobro. Jednom su ahli Sufa, ashabi Sufa, rekli časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da njihov stomak gori jer samo jedu hurme. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je saslušao i da bi ih smirio i da bi im pokazao koliko se on suosjeća s njima, rekao je: šta vi govorite da su vam hurme učinile da vaš stomak bude ošćeni kao da vas boli? Zar vi ne znate da su hurme hranljivost Medine, nešto s čim preživljavaju, i kroz hurme ljudi nam i pomažu.
I ovako mi možemo da vama mažemo jer to dobivaju kao pomoć. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, tako mi Boga, i u mojoj kući zadnji mjesec, možda i 2 mjeseca, imamo hurme i vodu. U svakom slučaju, ako su oni se požalili poslaniku u vezi ovoga, ovi ashabi su bili vrlo lojalni, oni nikada nisu napustili svoje prebivalište koje im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao. Da li oni gladovali, da li samo jeli hurme, oni nikada nisu napustili to skrovište. Ovi ljudi su često po cijelu noć obožavali Allah i klanjali, čitali bi časni Kur'an. Oni su imali učitelja koji je bio zadužen za njih. Oni bi išli navečer kod tog učitelja i on bi ih učio kako da pravilno uče Kur'an, to jest oni koji nisu znali. Ili oni koji su željeli da zapamte više časnog Kur'ana na pamet, oni bi također pohađali ove časove. Rezultat ovo, mnogi od njih su imali titulu kari, to jest oni koji uče Kur'an. I kada bi se slali oni koji podučavaju Kur'an, mnogi od njih bi također bili ti koji bi poslije stečenog znanja išli i učili druge. Mnogi ovi ashabi su postali vrlo važni poslije ashabi i članovi društva. Oni nisu nastavili cijeli život da samo tu sjede u tom mjestu gdje im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao kao da budu zbrinuti. Poslije oni su dobili vrlo važne pozicije, kao Hazreti Ebu Hureyra, koji je u toku hilafeta Hazreti Omer radijallahu anhu, on je bio postavljen za guvernera Bahrejna. Onda u toku vremena Muavije on je bio guverner Medine. Hazreti Sad bin Abi Vekas je bio guverner Basre i on je postavio temelj za Kufu. Hazreti Salman al-Farsi, on je bio guverner Malejn. Hazreti Amar bin Jasir je bio guverner Kufe. Svi su oni pripali ashabi Sufa. Hazreti Abada bin Đara je bio guverner Palestine. Hazreti Anes bin Malik, Hazreti Umar Abdul Aziz u toku tog perioda su bili guverneri Medine. Također su bili iz ovih ashaba veliki komandanti armija kao Hazreti Zaid bin Sabit. Ne samo da je bio jaki vojnik. U stvari u toku perioda Hazreti Omera radijallahu anhu on je ostao na velikoj poziciji. A Hazreti Abu Said Kudri prenosi, sjedio sam među siromašnim muhađirima, drugim riječima ovi ashabi sva. I zbog toga što oni nisu imali dovoljno haljina, odjeće, bili su u teškoj situaciji i jedva da su jedni od drugih mogli da sakriju svoja stidna mjesta zbog toga što nisu imali odjeće. Jedan od nas je bio kari, oni koji su učili Kur'an, i kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao, ovaj što je učio Kur'an je zaustavio svoje učenje. Onda je časni poslanik im nazvao selam i upitao je: šta radite? Mi smo mu odgovorili: slušamo ovoga karija koji uči časni Kur'an. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao: sva hvala pripada uzvišenom Allahu, koji je iz mojih ljudi podigao takve osobe koji su kao što je meni bilo naređeno da budem strpljiv, i oni su tako strpljivi. Prenosilac hadisa onda kaže: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda sjeo među nas. On je to pokazao kada je sjeo
među nas i onda smo mi svi se okupili u krug oko njega, da smo mi svi, da je on s nama. A onda ovaj prenosilac govori da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije prepoznao ni jednog od njih osim njega. I onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o ljudi poteškoća, vi koji imate poteškoće, donosim vam radosne vijesti, na sudnjem danu u džennetu imat ćete prednost ispred bogataša. Obećani Mesija alejhi selam Imam Mahdi je također imao objavu u vezi s ashabi sufa na arapskom jeziku. Ashabi sufete vema edrake ashabi sufa. Tera ajunahum tefidu meradan yuselune alejk rabbena inna samina munadi yunadi lil imani vadajnin Allahi vesirađum munira. Ljudi sufe, šta vi znate o ljudima sufe? Vidjet ćete da suze teku niz njihova lica i ljudi šalju selame na njih. I oni govore: Gospodaru naš, mi smo čuli glasnika da poziva u vjeru. Obećani Mesija je dobio objavu u vezi ovoga i rekao je da su ashabi sufa u vrijeme časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem bili izvanredni ljudi sa čvrstom vjerom. Njihov primjer predanosti i istrajnosti je primjer za sve ljude. I onda je obećani Mesija alejhi selam rekao: ja također dobijam objavu da ću da budem blagoslovljen sličnim ljudima. U Sahih Buhariju Hazreti Ukda bin Masud se ubraja u tu listu ashaba koji su učestvovali u bitci na Bedru. Postoje mnoge knjige koje govore o ashabima. Hazur je naveo te knjige i u svim tim knjigama se spominje da je on učestvovao u bitci na Bedru i također još u drugim borbama. Kako god u ovim nekim knjigama se on ne spominje da je učesnik na Bedru, ali u Buhariju njegovo ime zabilježeno. Hazreti Utba bin Masud u toku perioda hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu u 23. godini poslije hidžre je preminuo u Medini. Hazreti Omer radijallahu anhu mu je klanjao dženazu. Kasim bin Abdurrahman prenosi da je Omer bin Khattab na dženazi Hazreti Utbe je čekao njegovu majku da i ona dođe. Im Zuhri prenosi da Hazreti Abdullah bin Masud da je Utba bio stariji ashab od njega, misli se duže vremena ashab. Hazreti Utba prenosi da je Hazreti Utba bin Masud preminuo, njegov brat Abdullah bin Masud je počeo da plače. Neki ljudi su ga pitali: da li ti plačeš? On je odgovorio: on je bio moj brat i bio je ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i osim Omera bin Hataba u ovom vremenu on mi je bio najdraži. U drugom hadisu se spominje da kada je Hazreti Abdullah bin Masud saznao da je njegov brat preminuo, počeo je da plače i rekao je: zasigurno ovo je milost koju je uzvišeni Allah podario, a Ademova djeca će imati korist od ovoga, a ovo postaje milost za vjernike. Prema jednom hadisu Hazreti Omer bin Khattab je postavio Utba bin Masud za emira u jednom mjestu. Sljedeći ashab kojeg ću spomenuti je Hazreti Abada bin Sabit. On je Ensarija, otac mu se zvao Samit bin Kejs, majka mu je bila Kuratul Ain bin Ubada, binti Ubada. Učestvovao je oba dva puta na Bejat Jakba. Bio je iz Hazrić plemena, saveznici Auf plemena. On je bio poglavica tog plemena. Tavakil je bio njegov nadimak. Razlog tome je bilo kada bi bilo ko došao kod
poglavice, davao bi zaštitu i svi oni koji su na taj način davali zaštitu tim ljudima kad bi dolazili i dobivali su nadimak Tavakel. Takve poglavice kada bi nekome dale zaštitu, dali bi mu strijelu i rekli bi da se slobodno kreće u tom mjestu. Hazreti Numan, djed Salba, također je imao takav nadimak, slično poglavica od Auf, Ghanam bin Auf je imao isti nadimak, Hazreti Sad bin Bada je imao isti nadimak, to je Kovakel, Benu Salem, Benu Ghanam, Benu Auf bin Hazred, bili su nazvani Guakila, Ubada bin Samit je bio poglavica plemena Auf. Hazreti Ubada je imao sina, on se zvao Velid. Majka mu se zvala Džamila binti Abu Sasa. Njegov drugi sin se zvao Muhammed. Njegova majka se zvala Umi Ilham binti Haram. Hazreti Aus bin Samit je bio brat od Hazreti Ubada. Hazreti Aus je također bio ashab sa Bedra. Kada se Hazreti Arsad bin Ganmi preselio u Medinu, onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspostavio bratstvo između njega i Hazreti Ubada. Hazreti Ubada je učestvovao u bitci na Bedru, Uhudu, Heku, kod Rova i svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je u 34. godini poslije hidžre u Ramla, Palestina, preminuo. Neki ljudi vjeruju da je on postao šehid u bitci Bejtul Maktes i da je samo tu i bio ukopan. Njegov mezar je i dalje poznat tu u tom mjestu. Prema jednom hadisu, Hazreti Ubada da je preminuo u Kabriz u vrijeme hilafeta Hazreti Omera. On je bio visoka osoba, lijepog stasa i zgodan. Prema nekima govore da je preminuo u 45. godini poslije hidžre, u vrijeme Muavije. Kako god, prvi hadis je više tačan, koji govori da je preminuo u Palestini u 34. godini poslije hidžre. Hazreti Abada bin Samit, on je prenio preko 181 hadis. On je među ovim blagoslovljenim ashabima kao što je Anas bin Malik, Džabir bin Abdullah, Migdam bin Madi. Hazreti Ubada bin Samit je prenio da je Hazreti Ubada učestvovao u bitci na Bedru i u noći Akba on je također bio među poglavicama. On bi govorio da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je grupa ashaba bila oko njega, on je rekao: uzmite zakletvu od mene. I onda je rekao da ništa ne možete smatrati ravnim Allahu, niti da ćete krasti, niti ćete ubijati svoju djecu i da nikada nećete biti neposlušni bilo prema čemu što je dobro. I oni od vas koji ovo ispune, ovu zakletvu, njihova nagrada je uz Allaha. A bilo ko uradi neki propust, nešto što je protiv ove zakletve, oni će imati kaznu od svijeta i ovo će priječiti njihov spas. I kogod učini i prekrši ovu zakletvu, Allah će da se pobrine za njih. Ako htjedne, Allah će im oprostiti, a ako ne, on će ih kazniti. On kaže: mi smo dali zakletvu poslije ovih riječi časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ovaj hadis je spomenut u knjizi Buhari. U vrijeme migracije časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je održao hudbu, klanjao džumu u mjestu Kava. Poslije džume poslanik sallallahu alejhi ve sellem je popeo se na svoju kamelu i krenuo prema Medini. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pustio uzde od kamile
i ta kamila je gledala lijevo i desno i kao da je pokušavala da odluči na koju stranu da krene. Kamila nije išla naprijed, već je gledala lijevo i desno. Ljudi tog plemena koji su živjeli u blizini gdje je poslanik klanjao hudbu, među njima su bili Abdullah bin Malik i Ubada bin Sabit su bili ti ljudi koji su pitali: o Allahov poslaniče, oni su rekli: molimo te, ostani sa nama. Rekli su: mi imamo veliki broj ljudi u ovom mjestu i da ćemo ti zaštitu i poštovanje. I ovdje je veliki broj muslimana i mi ćemo da te zaštitimo. U jednom hadisu se spominje da su također dodali da imaju bogatstvo. Drugi hadis govori da su rekli: dođi i ostani u našem planu, zato što imamo veliki broj nas i imamo oružje. To jeste da imaju dosta bogatstva i da mogu da i zaštite poslanika. Također su rekli: o Allahov poslaniče, kad god koji Arab dođe u strahu i kad bježi od nečega, ta osoba dođe kod njih kao pod zaštitu, traži od njih da bude zaštićen. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem slušao sve što su oni imali da kažu i onda je rekao lijepe riječi i također riječi zahvale prema njima. On je rekao: to je sve dobro što ste vi rekli. Ali onda je rekao: ostavite moju kamilu, ovo je sudbina, ova kamila će danas da ide i da putuje prema Allahovoj volji i uputi. Drugi hadis kaže da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ova kamila je stavljena i izabrana i zato sklonite se s njenog puta. I on se smijao dok je ovo govorio. I rekao je: neka uzvišeni Allah vam podari blagoslove za sve ovo što ste vi ponudili. I onda je njegova kamila krenula naprijed. U sira sahaba u vezi pobjede na Egiptom zapisano je da u hilafetu Faruki bile su neke poteškoće u vezi osvajanja Egipta i onda je poslato pismo Hazreti Omer radijallahu anhu za pomoć i on je poslao 4000 vojnika, a neke od njih je predvodio Hazreti Ubada. I on je rekao među ovim glavnima: svi od njih su vrijedni 1000 ljudi. Svi od njih su vrijedni kao jedan jednak 1000 ljudi. Onda su stigli u Egipat i Hazreti Amar bin As je sastavio sve armije i održao je vrlo dobar govor. I onda je pozvao Hazreti Ubadu i rekao: daj mi svoje koplje. Hazreti Amar bin As je skinuo svoj turban i onda je zavezao ga na to koplje i dao mu ga je. Rekao je: ovo je zastava komadanta i ti si danas komadant. Uz Allahovu pomoć prvim napadom taj je grad bio osvojen. Hazret Abu Ubejda bin Đarah je došao kod njih i onda su se ljudi tog mjesta izmirili. Onda je poslije Hazreti Ubada postavljen za vođu tog mjesta. Hazreti Ubada bin Samit je otišao u grad koji je blizu Sirije. Ljudi iz tog mjesta su se borili protiv muslimana. Tu je bila neka ogromna vrata koja niko nije mogao prevaliti. Trebalo je dosta ljudi. On je onda odveo vojnike malo dalje, iskopali su neki veliki kao rov i tu je rekao da će da sakriju konje. Da iskopaju taj rov trebalo je dosta truda. Ljudi iz tog mjesta, oni su mislili da su muslimani otišli i oni su otvorili svoja vrata od grada i tada su muslimani ušli u taj grad i bili su u stanju da osvoje taj grad. Hazreti Ubada je došao tu i onda se popeo na zid
I onda je na tome zidu glasno rekao tekbir, Allahu ekber. Neki kršćani su pobjegli, neki ljudi su tražili zaštitu, nekima je bilo dozvoljeno da ostanu, neki su pobjegli, ali su onda tražili zaštitu i rekli su mi želimo da se vratimo u svoj grad. Njima je rečeno ako date neki dio svoje zemlje, mogu se vratiti, njihova su posjedi bili vraćeni su im također bogomolje i rečeno im da oni mogu da obožavaju kako oni hoće svoju vjeru. Ubada je izgradio džamiju tu, koja se poslije proširila i napravila veća. Hazreti Ubada i muslimani su stigli na obalu mora. Tu je bio još jedan grad koji je bio udaljen 6 milja od ovoga. Hazreti Ubada i ashabi, muslimani, uz njega mnoge pobjede su bile postignute. Imaš jedan grad na obali Sirije i mnogi druga mjesta pod njegovom komandom svi su ti gradovi i ta mjesta bila osvojena. Jednom je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio ga da bude glavni za neko skupljanje sadake i rekao mu je idi uradi ovo, ali boj se Allaha. Nemoj da dozvoliš da se desi da na sudnjem danu kamila ili bufalo ili koza i dalje daje zvuk. To je značilo da ne dozvoli da ikada nekoga prevari ili nešto da ukrade na toj poziciji. Znači da ne bi te nacije trošio na pogrešan način. Jer tada bi ljudi davali sadaku, te donacije, ali to bi dolazilo kao, na primjer, neko dane kamilu, kozu, bufalo i tako te neke životinje. I dao mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uputu da to uvijek ravnopravno dijeli i da bude uvijek iskreni i da te stvari ne budu na onome svijetu, na ahiretu, prepre za njega. Hazreti Ubada bin Samit je odgovorio, kunem se sa onim koji je poslao časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa istinom. Ja ne mogu da se brinem ni za 2 osobe. Moje stanje nije tako da ja to mogu da radim. Nemoj, molim te, da me učiniš da budem glavni za ovo, ovlašteni. Bolje je neko drugi. U toku života časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem 5 ljudi od Ensarija koji su sakupili Kur'an, a njihova imena su Hazreti Muaz bin Džabal, Hazreti Ubada bin Samit, Ubej bin Kab, Hazreti Ebu Ejub Ansarija i Hazreti Abu Darda. Hazreti Yazid bin Sufjan poslije pobjede nad Sirijom je pisao Hazreti Omeru radijallahu anhu da ljudi iz Sirije traže učitelja koji će da ih podučava časnom Kur'anu i koji će im pomoći da shvate religiju. Hazreti Omer radijallahu anhu je poslao Hazreti Muaza, Hazreti Ubada i Hazreti Abu Darda. Hazreti Ubada je boravio u Palestini. Dženada je rekao kada sam došao kod Hazreti Ubada, on je bio pun znanja i shvatanja religije, bio je veliki učenjak. Kada su muslimani pobijedili Siriju, Hazreti Omer je poslao Hazreti Ubad i Hazreti Muaza bin Džabala i Hazreti Abu Darda u Siriju. I tu su oni išli i učili ljude časnom Kur'anu i u vezi religije. Hazreti Ubada je boravio u Himsu, Hazreti Abu Darda u Nimešu, a Hazreti Muaz je otišao prema Palestini. Poslije je i Ubada također otišao u Palestinu. Tu Amir Muavija se usprotivio nekom u vezi nečega. Hazreti Ubadi nije bilo drago u vezi toga. To je bilo nešto u vezi religije. Oni su imali neku nesporazum u vezi nečega u vezi religije. Hazreti Muavija je koristio malo grube riječi
Hazreti Ubada je rekao, ja neću ostati u istom mjestu gdje si ti. I on se je vratio u Medinu. Hazreti Omer je upitao, zašto se ti vratio? Hazreti Ubada je rekao u vezi cijele situacije da ovo je bilo u vezi čega smo se preporiječili, da je on koristio vrlo grube riječi protiv mene i da se zbog toga vratio u Medinu. Hazreti Omer je rekao, ti trebaš da se vratiš odakle si došao. Uzvišeni Allah će uništiti takvo mjesto gdje ljudi kao što si ti nisu prisutni. Ljudi koji imaju veliko znanje, koji su bili ashabi časnog poslanika, oni trebaju da budu u ovim mjestima. U drugom slučaju to nije dobro za ovakva mjesta. Zato je vrlo potrebno za tebe da se vratiš. I Hazreti Omer je poslao direkcije i uput Hazreti Muaviji. Nemaš vlast i moć iznad Hazreti Ubada. Ako on kaže neke stvari u vezi religije, treba da ih slušaš. Šta god Hazreti Ubada kaže, to je i ispravno. U svakom slučaju postoje mnogi detalji u vezi Hazreti Ubada, mnogi hadisi i zapisi u vezi njega, što ćemo inšala da spomenemo u budućim kutbama, ako Bog da. Ovo su veliki detalji i pa će nam neko vrijeme. Hazur kaže, sada ću da govorim o osobi koja je preminula i njegovo tijelo je prisutno ispred džamije. Tahir Arif Sahib, on je preminuo 26. augusta poslije dugog perioda bolesti. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Svi smo Allahovi, njemu se vraćamo. On je imao karcinom. Velikim strpljenjem je bolovao ovu bolest. Radio je kao civilni službenik i bio je na velikoj poziciji. Hazur kaže, ja sam ga postavio za predsjednik Fazli Umar fondacije. Ovo je bila njegova služba religiji, služeći kao predsjednik u ovoj fondaciji. On je rođen 1952. godine. Rodom je iz Sialkot, Pakistan, a poslije su se preselili u Sirkoda u Pakistanu. Njegov otac je bio misionar. Chaudhry Arif Sahib se zvao njegov otac. Njegov otac je poslat da služi kao misionar u Engleskoj i bio je glavni imam za Fazal džamiju. Njegov otac je bio također Nail Akil Tahrike Jadid. 23. marta 1940. kada je Pakistan dobio svoju nezavisnost, njegov otac je bio predstavnik Ahmedija muslimanske zajednice, tako da ovo je historijski povezano za njega. Tahir Arif Sahib majka se je zvala Naya Sureya Begam Sahiba. Gulam Hussein Bati Sahib je bio njegov djed, koji je također bio ashab obećanog Mesija alejhi salama. Tahir Arif Sahib je bio vrlo učevan čovjek. On je bio dobar pjesnik i napisao je dosta knjiga. 2 knjige su vrlo poznate, jedna je na urdu jeziku, a jedna na punjabi. On je također izdao još 2 knjige koje su vrlo dobre također. Jedna od njih je u vezi časnog poslanika sallallahu alejhi salam, koja je na engleskom jeziku, a još jedna je u vezi Pakistana. Ovo je druga knjiga koja je u vezi Pakistana. Poslije magistrata u ekonomiji, on je još završio neki smjerova i onda je došao u Englesku radi nastavka školovanja. Sa Londonskog univerziteta dobio je i neku nagradu. Nastavio još neke smjerove i onda je postao civilni službenik i onda poslije toga je dobio poziciju da bude
glavni nadgledni za policiju. Da bi dobio poziciju u Pakistanu na tako visokom mjestu, poslije zakona koji je izglasan protiv Ahmedi muslimana, ovo je vrlo za neke i začuđavajuće i veliki uspjeh, i on je morao da ima veliko znanje i utjecaj u tom društvu. Također, osim ovoga, on je radio i za biro za inteligenciju u Pakistanu. Kada je došao u Englesku radi školovanja, tada Hazreti Halifatul Mesih IV mu je naredio da pomogne čovjeku koji je pisao priče za djecu, i on je bio uz njega da mu pomogne ovaj zadatak. On je pomogao dosta u vezi ovoga. Također imao je veliku želju i žar da i proučava, izučava i čita knjige obećanog Mesija alejhi selama. Ne samo da bi on čitao ove knjige, on bi poslije pravio zabilješke iz njih. Također je često davao svoje mišljenje u vezi raznih članaka. Redovno je čitao časni Kur'an i razmišljao o njemu i proučavao učenje časnog Kur'ana. Hazur kaže, ovo nisu spomenule njegova porodica, ali ovo ja znam, da bi on redovno ustajao i klanjao tahadžud i bio je vrlo regularan u ovome. Gdje god bi on radio, što god bi on radio, on bi uvijek odvajao svoje vrijeme u službu džamata. On je bio čovjek bez straha, on je bio čovjek koji je imao, kaže Hazur, kao što sam spomenuo, veliko znanje što se tiče i religije i ovo svjetskog znanja. Na ovaj način on je i svoje religijsko i ovo znanje uvijek koristio na pravi način. On je stvarno imao velika i dobra razmišljanja i zaključke i bio je vrlo pozivan utjecaj na džemat i na društvo. On je imao veliku ljubav prema hilafetu i bio je vrlo hrabri Ahmedi musliman. Cijeli život svoj je uložio u to da bude ona ruka koja pomaže hilafetu. Hazret kaže, uz pomoć uzvišenog Allaha, i ja sam svjedok toga da mu je Allah dao velike blagoslove radi ovoga. Hazret kaže, mi smo zajedno išli na koledž. Od tada on ima veliku želju da što više stekne znanja. On je učestvovao u mnogim debatama na koledžu i bio je vrlo uspješan u njima. Bio je vrlo dobar govornik. I u to vrijeme tad, dok su bili znanja, on je imao veliko poštovanje prema omladini i pogotovo onim vakfe zindagi, onim ljudima koji su dali svoj život za službu islama. Uvijek je bio spreman da pomaže članove Ahmedija muslimanske zajednice. Počeo je svoju službu u Fazli Umar fundaciji 2014. godine. Hazur kaže, ja sam ga postavio za direktora Fazli Umar fundacije. Kao što sam već spomenuo, do dana do kad je preminuo, on je na ovome služio vrlo uspješno kao direktor fundacije. On je došao u Englesku radi liječenja prije 2-3 mjeseca. On je sa velikim naporima do tada radio kao direktor Fazli Umar fondacije. Dolazio je, bio prisutan na svim sastancima i uvijek je imao puno interesa za svoju službu. I kako je on predsjednik, bilo je dosta napređenja u Fazli Umar fondacije kako je on predsjednik. Iza sebe ostavlja sina, suprugu i 3 kćerke. 2 od njegovih kćerki su udate, jedna od njih nije.
Njegova kćerka Tajvarif kaže, naš dragi otac, Allah mu je dao ovo svjetski uspjeh, ali njegova predanost i sve je bilo onome poslu koji je radio za Ahmedija muslimansku zajednicu. On je bio vrlo iskren oficir, uvijek imao vjeru i vjerovao uzvišenom Allahu, bio predan njemu. On je bio vrlo skromna osoba, bio je pjesnik, bio je autor, bio je učitelj, bio je učenjak, bio je vrlo dobar muž i bio je vrlo voljeni otac. A što je najvažnije, bio je uvijek predan u ljubavi prema uzvišenom Allahu i njegovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Ona kaže, moja majka govori da je moj otac uvijek bio nježna osoba. On je uvijek se ponašao isto prema starcima, prema omladini. On je do zadnjeg dana, kao što sam već spomenuo, dok nije došao ovdje u Englesku radi liječenja, služio i bio predan džamatu potpuno. Hazur kaže, ja znam nekad da rodbina u vezi osobe koja je preminula zato što su pod velikim emocijama i oni pišu toliko i nekad malo i preveličavaju, ali Hazur kaže, ja ovoga gospodina poznajem i sve što je rečeno o njemu je istina. Ona dalje piše, njegova kćerka, da on je bio vrlo jednostavna osoba i također je bio predan hilafetu. Ona kaže, on je bio dobar pjesnik i pitala ga jednom da on izrecituje najbolju njegovu pjesmu koja je bila u vezi hilafeta. Ti stihovi su bili kao, ja predajem sebe kompletno hilafetu. Neko mu je nekada rekao, kao ovi Ahmedi imaju velike stepene i časti, ali njegov odgovor toj osobi je bio, moja je čast da sam ja Ahmedi, a ne bilo koja pozicija na ovom svijetu što ima. On bi govorio da je on bio u toj generaciji sa halifom na koledžu i rekao je, to je velika čast za mene. Njegov otac je poslao njega u Rabvu da završi koledž. Kada je on počeo da tu studira, tada je njihov taj koledž postao na nacionalnom stepenu i on nije želio da ostane u studentskom domu. Tako njegov otac sa trećim halifom se dogovorio i on je boravio u Darul Ziyafet, koja je kuća za goste u džamatu, i od tale je on završio svoju školu. Kazur, u toku našeg školovanja imamo dosta tih uspomena i tako tih šala, ali Hazur kaže, kada je mene četvrti halifa postavio za nazire Allah u Pakistanu, on je počeo da mi daje još višu tu neku pažnju i poštovanje, a pogotovo poslije kada sam ja postao halifa. Njegova poslušnost, njegovo poštovanje se toliko još više povećalo prema meni, da mu uzvišeni Allah podari njegov oprost i milost, da mu podigne njegov status na ahiretu i da uzvišeni Allah podari njegovoj djeci da uvijek budu predani džamatu. Hazur kaže, prijatelji, porodica, bližnji, svi su mi pisali samo riječi hvale u vezi njega. I poslije džume, Hazur kaže, ja ću da izađem ispred džamije, klanjam njegovu dženazu, ostali prisutni trebaju da ostanu unutra.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.